Posle letnje pauze, šesti put u ovom sazivu, odbornici Skupštine opštine Priboj su zasedali, razmatrali i usvojili izveštaje o radu za proteklu godinu javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboj, javnog preduzeća Toplana Priboj, a usvojili su izveštaje o radu javnog komunalnog preduzeća Usluga. Posebno je istaknuto da je rešen dugogodišnji problem na lokaciji Glišina voda. Zahvaljujući toj sanaciji i otklanjanju značajnih kvarova na još dva mesta, stabilizovano je vodosnabdevanje u gradu. Protok je smanjen sa 142 litra u sekundi, negde na ispod 120 litara u sekundi, i ugradnja ventila isto na cevovodu sirove vode, čime su izbjegnute višegodišnji problemi sa stvaranjem vazdušnih čepova i smanjenjem pritiska u gradu, pogotovo u višim kotama, tako da ove godine smo jedan od retkih gradova, ne samo u Zlatiborskom okrugu, nego čak i više, da nismo imali problema sa vodosnabdevanjem. Odbornici su prihvatili izveštaj o radu jedine predškolske ustanove Neven, u kojoj ističu da su uz primjenu epidemioloških mera uspjeli da zaštite decu od koronavirusa. Dobili smo nameštaj, dobili smo igračke, dobili smo opremu, IT opremu koja nam je jako bitna za nove osnove, i uspjeli smo kroz projekat da se zaposleni pripreme, edukuju za primjenu novih osnova u našoj predškolskoj ustanovi. U predškolskoj ustanovi Neven i pored pandemije sa uspehom realizuju projekat reforme predškolskog obrazovanja koji su finansirali Evropska unija i resorna ministarstva vlade Republike Srbije. Nove osnove i ove reforme se zaista dugo, dugo pripremale, malte ne više decenija, tako da i nama od velikog značaja ovaj iskorak i ova priprema i edukacija. Nakon sprovedenog konkursa, odbornici Pribojskog parlamenta ponovo su za direktore javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboj i javno-komunalnog preduzeća Usluga imenovali Zdravka Pešuta, odnosno Željka Jačmenicu, a za VD direktora javnog preduzeća Toplana dosadašnjeg direktora Zorana Ratkovića. Umesto arheologa Sava Derikunjića, koji odlazi u penziju, završioca dužnosti direktora Zavičajnog muzeja Priboj imenovana je Slobodanka Klačar. Novi vršilac dužnosti direktora Centra za razvoj usluga socijalne zaštite opštine Priboj je Zdravko Nikačević.